Zbog 13 godina vjernosti opredjeljenjima PDP-a i najboljih izbornih rezultata partije proteklih godina na području opštine, Agincji su odabrani za mjesto održavanja završnog predizbornog skupa Partije demokratskog progresa u Kozarskoj Dubici. Za područje Aginaca i Međuvođa, PDP je 1. oktobra na stadionu u Agincima organizovao završni predizborni skup na kojem su predstavljeni kandidati Partije demokratskog progresa za odbornike u Skupštini opštine Kozarska Dubica i Mile Zlojutro, zajednički kandidat za načelnika opštine ispred koalicije za našu Kozarsku Dubicu, a skupu je prisustvovao i predsjednik partije Mladen Ivanić. Uvjeren sam da su građani Kozarske Dubice u našoj partiji i našim kandidatima prepoznali pobjedničku opciju, kazao je nosilac odborničke liste PDP-a za Kozarsku Dubicu Perica Bundalo. Zapošljavanje, razvoj privrede i ekonomije osnovni su programski ciljevi PDP-a, rekao je Bundalo i naglasio da se bez novih radnih mjesta, novih proizvodnih investicija i potpuno drugačijeg i povoljnijeg poslovnog ambijenta naši građani neće moći nadati boljem životu i boljoj budućnosti. Ovim današnjim skupom ovdje u mjesnoj zajednici Aginci, gdje smo uvijek postizali najbolje rezultate, gdje vidite prisustvo otprilike oko 600 ljudi, mi završavamo jedan niz takozvanih regionalnih tribina po svim većim seoskim centrima na području opštine, gdje smo evo juče i danas komunicirali praktično sa oko 1500 ljudi. Ja sam nakon jučerašnjeg i današnjeg dana sasvim uvjeren da su građani definitivno prepoznali pobjedničku opciju, da su prepoznali najbolju odborničku listu koju ima Partija demokratskog progresa i da su prepoznali da se PDP ispravno opredijelio za zajedničkog kandidata za načelnika opštine gospodina Milu Zlojutra. Već danas, 5 dana pred izbore, koji su u nedjelju 7. ja sam sasvim siguran da ćemo u ponedjeljak 8. oktobra imati drugu lokalnu vlast i koaliciju zajedno za našu Kozarsku Dubicu. Koji su ciljevi PDP-a ovdje na području opštine Kozarska Dubica? Naš program je već više puta javno predstavljen, dakle, prije svega se on i u osnovi odnosi na potrebu za snažnim i jakim zapošljavanjem prije svega mladih ljudi. Mi smo, vršeći vlast 2004. do 2008. godine, pokazali da to znamo raditi, znači niz pogona, niz fabrika, stranih i domaćih investitora koji su dovedeni 2004. do 2008. godine i dan danas rade i u tim firmama, u tim fabrikama radi nekoliko stotina ljudi. Mi ćemo praktično sve svoje snage, sve svoje znanje, sposobnosti posvetiti tom najvažnijem cilju. Dakle, nastavit ćemo tamo gdje smo zaustavljeni oktobra 2008. godine. Naravno, naš politički program sadrži i druge bitne stavke, prije svega značajne subvencije i pomoć razvoju poljoprivredi, pomoć samoorganizovanju i zapošljavanju mladih, ali i pomoć starim, iznemoglim socijalnim kategorijama, sportu, kulturi i svim drugim oblastima društvenog života. Nosilaci liste ste za Skupštinu opštine. Imate li ljude, kadrove koji će izvesti sve iz programa? Van svake sumnje, Partija demokratskog progresa ima najbolju odborničku listu i to je ekipa ljudi koja zajedno sa novim načelnikom može da iznese sav teret koji je na njima u narednih 4 godine. Zahvalan sam Partiji demokratskog progresa što je podržala moju kandidaturu, rekao je u Agincima Mile Zlojutro, kandidat koalicije za našu Kozarsku Dubicu za načelnika opštine, i naglasio da je opredjeljenje PDP-a i drugih partija da podrže zajedničkog kandidata odgovorna odluka rukovođena višim ciljem, da se dođe do promjena u korist građana Kozarske Dubice. Ja sam izuzetno zahvalan Partiji demokratskog progresa na podršci koju imam. U ovim izborima ta je podrška neupitna. Obišli smo zajedno dobar dio naše opštine, gotovo sva mjesta, i vidim da i politika PDP-a i ja kao načelnik opštine uživamo podršku i tog dijela birača na našoj opštini. Mi smo se, kao i ostale stranke koalicije, udružili sa jasnim ciljem da u opštini Kozarska Dubica dođe do promjena. Do tih će promjena sigurno doći, a sve u korist građana naše opštine. PDP ovdje uvijek ostvaruje dobre rezultate i zato sa optimizmom i vrlo pozitivno gledam na prilike i poziciju PDP-a u Kozarskoj Dubici, rekao je u Agincima predsjednik Partije demokratskog progresa Mladen Ivanić. Vjerujem da će pravac promjena krenuti iz Kozarske Dubice. PDP ovdje ima vrlo kvalitetnu listu ljudi koji su se dokazali i koji sigurno politiku ne trebaju za ličnu afirmaciju, jer su i onako sami od sebe lično već afirmisani, istakao je Ivanić. PDP je uvijek ovdje u Dubici ostvarivao najbolje rezultate i ja sam potpuno siguran da će PDP Dubice opet ostvariti najbolji rezultat i potpuno sam uvjeren da će PDP ovdje
pobijediti, da će imati najveći broj odbornika, jer to ova lista po svom kvalitetu zaslužuje. A uvjeren sam da je narod konačno shvatio posebno da od SNSD-a nema ništa. Jer prije 10 godina kad sam ja predavao funkciju predsjednika vlade, bilo je 310.000 zaposlenih. Danas u Republici Srpskoj radi 250.000. Aktualna vlast ne da nije bila u stanju da sačuva, a ne daj Bože poveća, nego je oborila broj radnih mjesta za 60.000 i zato je treba reći dosta. Ja sam uvjeren, zaista uvjeren da će narod na ovim izborima, prvim opštinskim, polako pokazati da se stvari mijenjaju, a da će SNSD definitivni poraz doživjeti na idućim opštim izborima 2014. Vjerujem da će pravac promjena krenuti iz Dubice i potpuno sam uvjeren da će Dubica dobiti novu vlast, novog načelnika, mislim da je gospodin Zlojutro jedan čovjek koji zaslužuje povjerenje građana. I u cjelini mi sa dosta optimizma i vrlo pozitivno gledamo na prilike i poziciju PDP-a ovdje u Dubici. Ponavljam, to je jedna vrlo kvalitetna lista ljudi koji se dokazali i koji sigurno politiku ne trebaju za ličnu afirmaciju, jer si onako sami od sebe lično već afirmisani. Osim predizbornog skupa u Agincima, Partija demokratskog progresa je 30. septembra i 1. oktobra održala javne tribine u svim većim mjesnim zajednicama na području opštine. Tribine su održane u Draksaniću, Komlencu, Slabinji, Knežici i na Hadžibajiru. Na svim ovim tribinama predstavljeni su kandidati za odbornike u Skupštini opštine Kozarska Dubica sa liste Partije demokratskog progresa i zajednički kandidat za načelnika opštine ispred koalicije Za našu Kozarsku Dubicu. A o aktuelnoj situaciji u našoj opštini, programskim opredjeljenjima i načinu izlaska iz teške situacije govorili su nosilac odborničke liste PDP-a Perica Bundalo i kandidat za načelnika opštine Mile Zlojutro. Sa svih ovih predizbornih skupova kandidati PDP-a su pozvali građane da 7. oktobra izađu na izbore. Kažu dosta aktuelnoj vlasti i glasaju za PDP-ovu odborničku listu i zajedničkog kandidata za načelnika opštine.